Poštovani gosti, poštovani preduzetnici, veliko mi je zadovoljstvo da mogu ispred Okružne komore Pirot da vas pozdravim i da vam kažem da ste značajan činilac ne samo privrednog ambijenta Pirota, nego i šire od toga. Opšte je poznato da su pirotski preduzetnici preduzimljivi, kako i reč sama kaže, hrabri u nastupu, dovitljivi i važan član komorskog sistema. Ja inače živim i radim u Nišu, ali mi je veliko zadovoljstvo što sam u komorskom sistemu Pirota, budući da imam iskustva iz komorskog sistema i da mogu da to i kontakte i da mogu to da prenesem ovdašnjim preduzetnicima na opšte zadovoljstvo. Kako sam odbornik u Skupštini grada Niša, a česte su teme preduzetništvo, ja sam bio mnogo puta u prilici da Pirot navodim kao svetao primjer preduzetništva. Pa mi se to ponekad pomalo i zameralo. A zapravo sam bio vrlo iskren tome da i Niš ima takav nivo preduzetništva. Pirot ima tu dobru tradiciju, s druge strane ima velike sisteme, kakvi su Tigar Tires, Tigar AD, i mnogi ne shvataju koliko tu postoji u stvari kompatibilnost i koliko je važna ta sinhronizacija. A neki misle da se tu u stvari radi o konkurentnosti. U stvari je poenta u tome da uz velike sisteme, koncentričnim krugovima se mogu jako dobro da razvijaju mala i srednja preduzeća. Također želim ovom prilikom da istaknem, opet komparirajući, jer znam i kako je u drugim sredinama, da lokalne samuprave grada Pirota, opštine Dimitrovgrad, Babušnice i Bele Palanke dobro prate preduzetništvo, naravno da komora u tome ima određenu ulogu i ono što je u domenu donošenja odluka i pozitivnih propisa za preduzetnike nikada ne ide bez konsultacije sa komorom i zato se nikada ne desi da ad hoc se donese neki, recimo, parafiskalni namet ili nešto slično, što naravno može da ugrozi preduzetništvo mala i srednja preduzeća. Kada se otvarala Okružna privredna komora Pirot, koja je u stvari komora grada Pirota, privrednika Pirota i opština Dimitrov, Babušnica i Bela Palanka, ja sam tada govorio da se radi o jednom istorijskom trenutku za privredu Pirota, da je to jedina zakonita privredna komora po novom zakonu o komorama koja je osnovana i organizovana na taj način sa pravnim subjektivitetom i pokazalo se da je to vrlo ispravan potez jer dve godine postojanja te okružne komore i njeni uspjesi govore o tome.